Kamen. Jedna od najvažnijih sirovina. Nekada, danas, u budućnosti. Ulice, tračnice, kuće onakve kakve ih poznajemo. Sve nam omogućava kamen. Mi smo se potpuno i sasvim posvetili ovom materijalu. Mi smo skupina Mineral. Mi smo inovativna međunarodna organizacija s lokacijama u cijeloj Europi. Mi smo pouzdan partner svojim kupcima. Odlikuju nas održive investicije, moderno optimizirani procesi, te digitalizacija i automatizacija. Ono po čemu se posebno ističemo, to su naši zaposlenici i zaposlenice. Oni su garancija naše kvalitete. Nudimo vam široki spektar zanimljivih profila zanimanja s velikim potencijalom za razvoj. Naši dugogodišnji zaposlenici i zaposlenice podijelit će svoja radna iskustva s motiviranim početnicima. Suradnja na bazi ravnopravnosti, ravna hijerarhija i simpatična radna klima. Jedinstven program treninga omogućuje početnicima u ovoj struci praćenje od strane stručnjaka i mogućnost za preuzimanje odgovornih međunarodnih zadataka. Svojim digitaliziranim načinom rada jamčimo vam savršenu interakciju čovjeka, stroja i prirode. Najbolji primjer, automatizirani i umreženi sustavi za pripremu i utovar. Inovacija, istraživanje i daljnji razvoj su dio naše DNA. Ne zaustavljamo se i ostajemo vjerni svojim vrijednostima. Pri rušenju pazimo na očuvanje prirode. Povezujemo snage kako bismo oblikovali proizvodne procese koji štede energiju i kako bismo svoj CO2 trag sveli na minimum. Ciljani planovi za rekultiviranje predstavljaju temeljni sastavni dio kod naših kamenoloma. Radimo gledajući unaprijed, te po svom shvaćanju povezujemo prirodni prostor za oporavak flore, faune i čovjeka. Aktivno investiramo u tehnologiju i u procese za budućnost. Zajedno osiguravamo održiva ležišta, zajedno pratimo inovacije, zajedno se zalažemo za obrazovanje i dodatno školovanje. Zajedno smo skupina Mineral.